Danas je zvanično otvoren Kineski kulturni centar u javnoj ustanovi Biblioteka Trebinje. Otvaranju su prisustvovali ambasador Narodne Republike Kine u Bosni i Hercegovini, kao i gradonačelnik Trebinja. Drago mi je uvijek da dođem u Trebinje. Ovo mi je drugi put. Prvi put je bilo prije 2 godine, tada sam se dogovorio sa gradonačelnikom i predsjednikom skupštine gospodinom Banjkom da ćemo jačati ekonomsku i kulturnu razmjenu. Mogu da kažem da današnja posjeta će pomoći da se ispuni moja želja da se uspostavi jedan institut u Trebinju. Prije svega da se zahvalim ambasadoru koji je danas zvanično, da kažem, došao da se otvori Kineski kulturni centar prvi na ovim prostorima. Također, kao što je rekao ono nešto što smo razgovarali na prvom sastanku, danas smo došli u situaciju da to realizujemo. Ovo je sigurno i tekako značajan početak. Također bih iskoristio priliku da se zahvalim gospodinu Grkoviću koji je sa svojim saradnicima doprinio da to bude upravo u Trebinju i naravno direktorici biblioteke koja je, bez obzira na mal prostor koji inače ima biblioteka, uspjela da nađe prostor za Kineski kulturni centar. Kao što smo to i danas prilikom obraćanja govorili, prostor jeste malen, ali postoji veliko interesovanje i građana Trebinja upravo da dođu ovdje na kurs, što znači da je nama tema za naredni period da razmišljamo o većem prostoru i da on ima funkciju, što je veoma važno. Znamo da u Trebinju već dugi niz godina boravi određen broj znači ljudi koji su porijeklom iz Kine, također koji imaju određene firme i govorili smo i o brakovima koji su sklopljeni upravo u Trebinju. Smatram da je to itekako važno i trebaju ljudi da zadrže i svoju kulturu, svoje običaje, ali isto tako mi kao grad da otvorimo vrata svim dobronamjernim ljudima da i dalje dolaze u Trebinje, znači da prave porodice, što je veoma važno isto tako i da razmišljamo o nekoj budućnosti, o preduzetništu, jer smatramo da sigurno ima prostora, ali ovo je upravo korak koji je bio itekako važan. Kao što je ambasador rekao, veliki broj turista u prethodnom periodu upravo iz Kine je dolazio u Trebinje, doživljavaju ga kao mali gradić, ali isto tako koji ima dosta nekih znamenitosti što drugi gradovi nemaju, tako da nadamo se da će pandemija čim prije da stane i da nam opet dođu i upravo je ovo razlog i sada u ovom periodu kada je dosta teško kad je u pitanju turizam, da ti ljudi imaju informaciju na pravo vrijeme, da ova vrata budu otvorena i da, kao što je rekao ambasador, uspostavimo veoma važan most koji će u narednom periodu biti na obostrano zadovoljstvo. Od danas svi zainteresovani će moći da uče kineski jezik u Narodnoj biblioteci Trebinje u moderno opremljenom kabinetu. Ovo je prvi kineski kulturni centar u Bosni i Hercegovini otvoren upravo u Narodnoj biblioteci Trebinje. Naše veliko zadovoljstvo i upravo što su prepoznali našu ustanovu za adekvatnog partnera u realizaciji svih planiranih aktivnosti koji će se sprovoditi u narednom periodu. Narodna biblioteka je ustupila prostor za potrebe Kineskog kulturnog centra i već se ovdje odvijaju besplatni kursevi kineskog jezika. Velika je zainteresovanost, imamo već oko 40 polaznika svih starosnih kategorija, znači od onih osnovaca do naših starih sugrađana. I uvjerena sam da će oni u narednom periodu kroz različite radionice, kroz različite aktivnosti koje će se realizovati u našoj ustanovi, da upoznaju sve ono čime obiluje naša prijateljska zemlja Kina. Otvaranje Kineskog kulturnog centra u Trebinju je još jedan znak dobrih prijateljskih odnosa između Narodne Republike Kine i naše zemlje. Također je potvrda da odnosi stalno napreduju. Interes mlade generacije da izučavaju kineski jezik je jedan veoma važan i most koji je sad spojio, rećemo, dvije zemlje, jer ovaj interes koji je iskazan u Trebinju i u drugim gradovima gdje smo pokrenuli izučavanje kineskog jezika je neraskidiva veza između naše dvije zemlje u napređenju dalje odnosa. Zadovoljstvo mi je da je Trebinje prvi grad koji je ugostio ovako važnu instituciju kulture i znanja. Danas je održano i predavanje o ekonomskoj, kulturnoj, obrazovnoj i naučnoj politici Narodne Republike Kine.